الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا صاحب الحقيقة الله جل شانه ودنسي مصلوات السلام نفسني الله وحسنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاج أزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبيكو يبيرويته Bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Pred dvije subote mi smo uz Allaha subhanahu wa ta'ala pomoć završili otprilike, tako da kažemo, prvi dio sure El-Kahf, odnosno kazivanje o mladićima iz pećine. I svi smo zajednički vidjeli koliko se iz jednog kuranskog kazivanja može uzeti pouka i poruka. Znači samo jedno kuransko kazivanje, nekoliko kuranskih ajeta, pa smo toliko izvukli pouka i poruka. Normalno pouka i poruka koje su korisne za našu vjeru. Čuje se previše. Pouka i poruka koje su naravno korisne za našu vjeru. Ne za naš dunjaluk, nego nešto što će nam koristiti i na dunjaluku i što će nam koristiti isto tako i na ahiretu. I zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da učini da što više vremena u svom životu provodimo sa takvim kazivanjima i uzimajući što više pouka i poruka iz tih kazivanja. Ostalo nam je da kažemo jedan ajet koji je on otprilike vezan za ovo kazivanje, a to je 26. ajet ove kuranske sure u kojem Allah subhanahu wa ta'ala se obraća poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kaže mu, reci, znači obraćanje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da prenese drugim ljudima kada kaže kulillahu a'lamu bima labithu. Reci, Allah najbolje zna koliko su ostali pećini. Reci, o Muhammede, Allah najbolje zna koliko su ostali pećini. Mi smo vidjeli prethodno da Allah subhanahu wa ta'ala nam kaže وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَمِئَةِ سِنِينَ وَزْدَادُوا تِسْعًا. I reci, oni su ostali pećini koliko? 300 godina i dodaj 9. I rekli smo što znači 300 i dodaj 9. Da razlike između sunčevi i mjesečevih godina biva 9 godina, pa je po jednom 300, a po drugom 309 godina. I Allah Đelešanu nam kaže da su toliko ostali. Međutim, sada ovdje dolazi naredba poslaniku alihi salatu wasalam, reci Allah najbolje zna koliko su ostali. Da li sad ovdje, pod navodnicima, dolazi do kontradiktornosti? Da nam prvo Allah subhanahu wa ta'ala kaže ostali su toliko, pa nam onda kaže Allah najbolje zna, u smislu ne znate koliko su ostali, ne. Nego kao što kaže Ibn Kesir, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje podučava ljude da ako nešto ne znaju, da kažu Allah najbolje zna. Allah Đelešanu ovdje podučava ljude da ako nešto ne znaju, da kažu Allah najbolje zna. I zato se kaže u komentaru u kuranskog ajeta, kao što kaže Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, kaže, to jeste, ako budeš upitan, ili da si bio upitan, prije nego što ti je rečeno koliko su ostali, onda reci Allah najbolje zna koliko su ostali. Onda reci šta? Allah najbolje zna koliko su ostali. To je, draga braćo, pravac. Da se još malo naprijed ima tamo. To je, draga braćo, pravac u ovoj vjeri. Kao što smo, neću reći desetinama, kao što smo stotinama puta ponovili. A to je da čovjek, ako u ovoj vjeri nešto ne zna, da kaže Allah najbolje zna. Odnosno da pita nekoga koji je učen. Jer u ovoj vjeri nema lupanja. U ovoj vjeri nema da bude kao što, na primjer, kada čovjek dođe u školu, nije se spremio iz nekog predmeta, prozove ga učitelj, prozove ga učiteljica, profesor, i onda ustane i počne mlatiti, nadajući da će šta? Da će pogoditi. U Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri tako nema. U Allahu vjeri tako nema. Ili kažeš to je tako, ili kažeš ne znam. Ili kažeš to je tako sa dokazom, ili kažeš ne znam. I zato se prenosi od selefa da su govorili, da kažeš ne znam, kaže to je pola znanja. Da kažeš ne znam, to je pola znanja.
I zato jedne prilike su došli ljudi iz jednog mjesta, iz jednog dalekog mjesta, imama Maliku, imamu Maliku, poznatom imamu, jednom od imama četiri mezheba. I postavili su mu jedan broj pitanja, da kažemo 20, ne sjećam se sada tačno koliko je spomenuto u predanju, međutim on im odgovorio na samo mali broj tih pitanja. A na većinu tih njihovih pitanja odgovor je bio ne znam, Allah najbolje zna, ne znam, ne znam, ne znam. Pa smo rekli ljudi, pa dobro, šta ćemo reći ljudima kada se vratimo? Pa ćemo li im reći da ima Malik ne zna? On je rekao, recite im da ima Malik ne zna. Znači, ono što sam znao, recite im da sam rekao tako i tako. Međutim, ono što ne znam, recite ljudima da ima Malik ne zna. Znači, to je, draga braćo, vjera. To je temelj ove naše vjere. Da se u našoj vjeri ne govori po mišljenjima, po analogiji, da se ne govori da se nalupa, nego da se govori na osnovu dokaza. Onda Allah subhanahu wa ta'ala kaže lehu gajbu samavati wal ard. Allahu pripadaju. Odnosno Allah zna tajne nebesa i zemlje. Absir bihi wa asma. Kako samo on vidi i kako samo on čuje. Subhanallah. Nakon ovog kazivanja Allah subhanahu wa ta'ala nam spominje nekoliko njegovih svojstava. A to je Allahov sluh, Allahov vid, Allahov znanje. Lehu gajbu samavati wal ard. Samo Allah je taj koji zna tajne nebesa i zemlje. Na drugom mjestu Allah subhanahu wa ta'ala kaže ja'lamu sirra wa akhfa. Allah zna tajnu i zna šta je tajni od tajni. Subhana, pogledajte Allahovog znanja. Ma taskutu min waraqatin la ya'lamuha. Ne padne ni jedan list sa drveta, a da Allah dželle šanu to ne zna. Jedan list na dunjaluku ne padne sa drveta, a da Allah dželle šanu ne zna tu pojedinost da taj list pao sa drveta. I zato ovdje pogledajte u kakvom obliku dolazi ovaj kuranski ajet. Absir bihi wa asma. Kako samo on vidi i kako samo on čuje. To jeste niko na dunjaluku ne čuje, niko na dunjaluku ne vidi. Nema te sile koja vidi ili koju čuje, kao što je Allahu sluh i Allahu pogled. Draga braćo, zašto? Na više mjesta u Kur'anu često nailazimo da Allah dželle šanuhu spominje da on taj koji sve čuje. Da on taj sve koji vidi. Da on taj koji sve zna. Zbog čega se na toliko mjesta i u tako različitim oblicima spominje Allahu dželle šanuhu znanje. I Allahu vid. I da Allah dželle šanuhu čuje. Draga braćo, spominje se kako bi se mi bojali Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah dželle šanuhu spominje na više mjesta i tako često te svoje osobine da bi mi bili svjesni Allaha subhanahu wa ta'ala. I da čovjek zna da ne zna šta da uradi, da Allah dželle šanuhu zna šta je uradio. Da ne zna šta da rekne, da Allah dželle šanuhu je to čuo. Da bilo šta da pogleda, da bilo koji haram pogleda, Allah subhanahu wa ta'ala kaže ja'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah zna onaj pogled kriomice koji ode. Wa ma tukhfi sudur. I ono što kriju čovjekova prsa. Kul in tubdu ma fi sudurikum ma tukhfuhu ya'lamu. Reci. Reci o Muhammed, ako vi budete krili u svojim prsima nešto. Ili to pokazali? Ya'lamu Allah, Allah dželle šanu to zna. Wa ya'lamu ma fi samawati wal ard. I Allah zna šta je na nebesima. I Allah dželle šanu zna šta je na nebes i na zemlji. Allah dželle šanu nam spominje to da budemo svjesni da svaki naš pokret, da svaki naš uzdisaj, da svaki naš pogled, da Allah dželle šanu o tome obavješta. Da Allah dželle šanu to zna. I da ćemo za ta svaki svoj uzdisaj, za svaki svoj pokret, za svaki svoj pogled, da ćemo odgovarati pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Da ćemo polagati račun. Svaku riječ koju izustiš, Allah dželle šanu će te pitati. Zašto si je rekao, zašto si to uradio, zbog čega, tako dalje. Za sve ćeš to polagati račun. I sad to čovjek treba da bude svjestan, draga braća. Allah subhanahu wa ta'ala. I sad to čovjek koji se druži sa Kur'anom, druži se s ovim kuranskim ajetima, može li da sada u jednom momentu svog života bude musliman, bude ono mladić musliman, klanja, međutim poslije toga ode u haram. Ode, sjedi u društvu gdje ima i ovog harama, i ovog harama, i ovog harama. Haram, dobro, znaš li da te Allah Đelešanu vidi? Znaš li da te Allah Đelešanu čuje? Znaš li da Allah Đelešanu je obaviješten o tome sa kim sjediš i zbog čega to govori i šta radiš? Međutim, čovjek to radi. Allah mi da je čovjek svjestan. Da je čovjek svjestan. Ti Allah mi Đelešanu u svoj stav ne bi to učinio. Bi li čovjek činio neku glupost ako je u blizini njega neki pobožan čovjek? I zato je došlo u hadis poslanika alejhi salatu vesselam. Stidite se Allaha kao što se stidite dobrog čovjeka iz vašeg naroda. Zamisli da je neki čovjek koji je bogobojazan, koga poštuješ, da je prisutan. Bili radi ono što radiš ponekad. Da li bi govorio ono što govoriš ponekad? Ne bi. Stidio bi se.
Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala vidi. Allah je Jelešanu čuje. Allah je Jelešanu vidi. Allah je Jelešanu zna. Pa zbog čega govoriš? I zato, draga braćo, ko spozna Allah subhanahu wa ta'ala kroz njegova svojstva, kroz njegove osobine, on će biti od onih koji su uspjeli. On će biti od onih koji kada pred njega dođe neki haram da ga učini, reći ostavljam to Allaha radi. Ispred njega se kaže postavi ovaj haram, postavi se ovaj haram, ovaj haram. No sve to ostavlja Allaha radi. Zato što zna u tom momentu da ga njegov gospodar čuje. Da njegov gospodar zna. I zato čovjek ne može da bude licemjeran. Ne može da bude licemjeran prema sebi. Da sad bude ovaki, sada bude onaki, to čovjeka grize. Pa čovjek nekada kaže, grize ga, sam sebi kaže, grizem onaj moj haram, pogledaj kako sam u ovom društvu ovaki, međutim kad odem u ovo društvo sam ovaki, kakva sam ja kao ličnost. Međutim, što je više tvoja spoznaja tvojeg gospodara subhanahu wa ta'ala, sve se iskreni i prema samom sebi. Što je više tvoja spoznaja tvojeg gospodara subhanahu wa ta'ala, sve se više iskreni i prema samom sebi. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u 27. ajetu ove kuranske sure kaže, dolazi ponovo jedna naredba poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a to je vatlu ma uhi lejke min kitabi rabbik. Muhammede, ti uči ono što ti se objavljuje od knjige tvojeg gospodara. La mubeddele li kelimati. Nema nikakve izmjene niti promjene njegovim riječima. Walan tajida min dunihi muntaha. I mimo Allaha nećeš naći nikakvo utočište. Pogledajte, ovdje dolazi poslaniku alejhi selam naredba da se druži sa Kur'anom. Vatlu ma uhi lejke min kitabi rabbik. Uči. Znači, uči i radi ponom. I postupaj ponom. Što se objavi od knjige tvojeg gospodara. Jer to je knjiga u kojoj nema nikakve izmjene. Walan tajida min dunihi multahada. Ti mimo Allaha nećeš naći nikakvog pomagača. I zato kaže Ibn Jarir al-Tabari. Kaže Ibn Jarir al-Tabari. O Muhammede, uči Allahu dželle šanuhu knjigu. U komentaru u Kur'anskog ajeta. Ako ne budeš učio Allahu dželle šanuhu knjigu, onda nema toga ko će ti pomoći. Onda nemaš nikakvog pomagača ako se okreneš od Allahu dželle šanuhu. Draga braćo, sljedeći ajet je ajet u kojem nam Allah subhanahu wa ta'ala govori, a to je 28. ajet ove kuranske sure, o jednoj novoj vrsti iskušenja. Jer rekli smo, da kao što je spomenuo jedan broj islamskih učenjaka, da Allah dželešanu suri Al-Kahf spominje šest vrsti fitnaluka. Šest vrsti iskušenja. I kažu da sva iskušenja na dunjaluku, koja su bila i koja će biti, da se vrte oko ovih šest vrsti. Prvo je bilo iskušenje sile. A to je ukazivanje ovim mladićima. A to je čovjek, kada neko sprovodi silu nad njim, mnoge stvari od vjere ne može da sprovede, osim ako ne smogne snage. Drugo iskušenje je jedna veoma bitna stvar. I zato mislim da današnje predavanje, inša Allah i ta'ala, da ćemo iz njega uzeti koristi. Draga braćo, druga stvar je iskušenje ugleda. Druga stvar je iskušenje ugleda. A to je da čovjek po svojoj prirodi voli neki ugled. Pa tako čovjek, na primjer, ako zna nekog čovjeka koji je nešto u nekoj mahali, pa makar ta mahala bila baš mahala mala, ko blagajska kasaba. Ako je taj čovjek u toj mahali koja je pa makar mala nešto, ljudima je drago što ga znaju. To je predsjednik mjesne zajednice Brankovac. Nekim ljudima drago. Zato što je to u čovjekovoj prirodi. E zamislite kako je tek onda kada je poznanstvo s nekim ljudima koji su u nekoj državi nešto, koji su ministri, ugledne ličnosti itd. I zato čovjek često puta zna, na primjer, kako bi dokazao, da kažem da je svoj ugled, kaže, prije nekoliko dana ja sam bio, sjedio sa tim i sa tim. Prije nekoliko dana me zovnuo taj. Prije nekoliko dana sam zovnuo toga. A rekao sam mu, a rekao mi je. Znači, hoće da kaže kako se druži sa uglednim ljudima. To je nešto što je u prirodi svakog čovjeka. To je nešto što je u prirodi, draga braće, svakog čovjeka. A to je da čovjek hoće da ima ugled. Međutim, ova stvar, ako ne bude u granicama koje postavio Islam i šarijat, može da upropasti čovjeka. I ta stvar upropaštava čovjeka. Upropaštava ga i na dunjaluku i na ahiretu. Upropaštava i muslimane i upropaštava nemuslimane. Koliko je nemuslimana koji su propali na dunjaluku, u tom svom dunjaluku, radi ove stvari. A sad to ljudi ponekad
da bi bili bliski nekome, radi ugleda, da bi dobili blizinu tog nekog čovjeka, čine mnoge grehe, da Allah Đelešanu sačuva, čine zulum drugima, čine nepravdu drugima. Na'udhu billahi ta'ala nekada čine i kufr i širk radi tih osoba, kako bi bili bliski tim osobama. I sad to pogledajte, naprimjer sada, kada su padali, kako padaju ovi razni režimi u islamskom svijetu. Ja sam, na primjer, u zadnje vrijeme pratio neke emisije o Sadamovom režimu u Iraku. O tim ljudima koji su smaknuti zajedno sa njim, koji su bili blizu njega. I šta su ti ljudi radili? Samo da bi stekli naklonost Sadama. Ubijali su djecu plima, ubijali su muslimane ovako, ubijali su, kažnjavali ovako. Sve, znači, da bi dobili naklonost jednog čovjeka. Činili su i kufr na vjerstvu. Jer priznavanje neke partije kao programa, mimo Allahu Đelešanu zakona je po islamu kufr, nevjerstvo Allah subhanahu wa ta'ala. I zato, draga braćo, ova stvar radi bitnosti, Allah Đelešanu nam o toj stvari govori u 28. ajetu ove kuranske sure, a to je sura Kaf. A to je ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala سبحان سوم بصليك عليه الصلاة والسلام كاجم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه أتي محمد بقلت بنا مبرجاني بصليك عليه الصلاة والسلام أتي محمد تي سچفرستو درجي أوني كوي سمولي سوم غسبدارو يترم بيچاري الله جرشانو كاجشتا تي سوم محمد چفرستو درجي أوني كوي سمولي سوم غسبدارو يترم بيچاري دبر وجدين كدا بقلدام šta je bio povod objave ovog kuranskog ajeta? Nugdje će nam stvar biti puno jasna. I zato, kao što smo spomenuli pravilno, u samo imamo jednu nauku koja se zove Esbab An-Nuzul. Povodi objave kuranske ajeta. Jer neki kuranski ajeti su objavljeni bez povoda. Bez da je neki događaj bio povod, odnosno kao odgovor ti Kur'an, kao odgovor, odnosno da ti ajeti dođu kao odgovor na taj događaj. Međutim, neki ajeti su objavljeni u Kur'anu povodom nekih događanja. Pa zato kažemo povod objave tog i tog ajeta. Međutim, ne znači da svaki ajet ima povod objave, ne. Neki ajeti imaju povod zbog kojeg su objavljeni. Pa tako, na primjer, ovaj kuranski ajet ima povod zbog čega je objavljen. I zato se kaže da znanje, da znaš povod objave nekog kuranskog ajeta, da to šta pomaže u razumijevanju samog kuranskog ajeta, kao što ćemo vidjeti sada. Pa je tako došlo. Sahihu imama Muslima, od Sa'd ibn Abi Waqqasa, radijallahu ta'ala anhu, da kaže, bio sam zajedno sa šestoricom, bilo nas je šestorica, zajedno sa poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, bio sam ja, bio Abdullah ibn Mas'ud, bio čovjek iz premena Huzail, bio je Bila, radijallahu anhu, i kaže, još dvojica, čija sam imena zaboravio. Zaboravio. Međutim, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdullah ibn Mas'ud, Bilal radijallahu ta'ala, su bili ljudi koji nisu bili na deređi u tom društvu, da su bili pod navodnicima uglednici, kao što su bili neki mušrici. Veliki broj mušrika, kao što je bio Umej ibn Khalaf, kao što je bio Abu Lahab, kao što je bio Abu Džahl, i tako dalje. Znači nisu bili. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam se normalno, kako bi ljudi prihvatili islam, družio se sa tim koji su bili muslimani. Međutim, jedne prilike dolaze ti uglednici Kurejšije. Dolaze poslaniku alejhi salatu vesselam i kažu mu, Muhammede, kada bi ti ove ljude, ovu vukaru, ove siromašne ljude, kaže, kada bi malo udaljio od sebe i od svog sjela, kaže, onda bi došli mi da te slušamo. Onda bi se, kaže, mi okupilo kod tebe i kaže, mi bi to onda slušali. Ili kaže, kada bi posvetio nama vrijeme i mjesto nama sjela, kada bi posvetio njima posebno. Ali nemoj bogati sa tom fukarom da se mi miješamo. Subhanallah. Pogledajte. Znači zamislite, poslanik alejhi salatu vesselam, o tolike svoje želje hoće da svako, do svakog čovjeka dođe vjera. Da do svakog čovjeka dođe istina. Da niko od ljudi ne umre na kufru i na vjersu, jer čovjek ako umre na kufru, ako umre na širku, ako umre na nefaku, tad Allah Dželešanu sačuva propast. I oni dolaze tu, pogledajte. Normalno, dolazi sa iskrenim nijetom. Jer onaj koji dođe sa iskrenim nijetom, on dolazi i kaže, ja hoću istinu. Ja se otvaram. Poput zemlje u kojoj se nešto sadi, ja dolazim da čujem istinu. Međutim, oni dolaze sad na jedan način.
poslaniku alejhi salatu vesselam i kažu mu lau taratta haula, kaže kada bi izbacio ove, kaže da ne dolaze u naše sjele. A kaže Sa'd ibn Abi Waqqas fa waqa'a fi nafsi rasulillahi sallallahu alejhi wasallam ma sha'an yaqa. Pa kaže to u tom trenutku, znači kada su oni došli, i kaže nešto palo poslaniku sallallahu alejhi wasallam na pamet. Znači poslaniku je nešto palo na pamet, palo nešto na um. Hoće da kaže, možda je pomislio poslanik alejhi salatu wasallam da to učini. Međutim, poslanik alejhi salatu wasallam ništa nije učinio. Poslanik nije rekao, vi idite, vama ću posvetiti. Nego je samo poslanik alejhi salatu wasallam pomislio. Bilo to dobro bilo da uradi. Hoće li to uraditi? Pa kaže Sa'd ibn Abi Waqqas, pa je poslanik sallallahu alejhi wasallam pomislio što je pomislio, pa kaže fahaddatha bihi nafsahu. Pa je kaže, to je arapski izraz u kojem se kaže, pa je kaže, prozborio sam sa sobom o tome. U smislu, hoću li, neću li. Pa je Allah dželle šanuhu objavio ovaj kuranski ajet. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka 'anhum. Kaže, ti se čvrsto drži oni. U arapskom jeziku ovdje se koristi izraz wasbir, saburaj, budi strpljiv. U arapskom jeziku sabur, sabur, jezičko značenje sabura jeste da se držiš čvrsto uz nešto. Haps. U arapskom jeziku jezičko značenje sabura je haps. I zato se kaže čovjek u hapsu. Znači čovjek zatvoren. Znači jezičko značenje sabura jeste da se čvrsto držiš uz nešto. Naprimjer, zato za čovjeka koji je zarobljen se kaže sabur. Znači da je taj čovjek sabur. Pa se kaže, na primjer, ubijen je kao zarobljeni, kao zatvorenik. Kutila sabura. Što znači da riječ ta sabur, znači da se čvrsto, čvrsto nečega držiš. Allah Đelešanu ovdje objavljuje ovaj kuranski ajet, kaže wasbir, ti se čvrsto drži. Kome je se obraćao? Poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ti se čvrsto drži oni koji se mole svom gospodaru jutrom i večeri. A ko su ti? To su bili oni siromašni muslimani. Subhanallah. Naredba poslaniku alejhi salatu vesselam da se drži ti koji su bili fukare, koji su bili siromašni. Ti se čvrsto drži oni koji se šta? Mole svom gospodaru jutrom i večeri. To je nešto što je mjera. Da se mole svom gospodaru jutrom i večeri. Ne da su ugledi, da imaju metak, da imaju ugled, da imaju ovo, ne. Nego da se mole svom gospodaru jutrom i večeri. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَعَدُوا عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاتِ دُنِيَا. I nemoj, subhanahu, pogledajte ovaj kuranski izraz. Kaže, nemoj svoj pogled skidati sa njih, želeći ukras ovog dunjaluka. Nemoj svoj pogled skidati. Allah Đelešanu još na dva mjesta u Kur'anu spomenuo pogled. وَلَا تَمُدَّنِ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا. U suri Hijr, suri Taha. Kad kaže poslaniku alejhi salatu vesselam, nemoj svoj pogled bacat prema onome što smo i mi dali u dunjaluku. Jer ponekad čovjek neće. Kažeš mu, hoćeš li? Neću. Međutim, srce hoće. Čovjek ono gleda onaj pogled, joj, vidi. Joj, da mi je. Allah Đelešanu i to zabranjuje poslaniku alejhi salatu vesselam. Znači samo to bacanje pogleda i da se diviš dunjaluku, nemoj to učiniti. I ovdje u ovom kuranskom ajetu se upotrebljava isti izraz. Wala ta'du ayna, svoj pogled, nemoj skidati sa njih, nemoj svoj pogled bacati drugima. I gledaj prema njima. Turidu zinete hayati dunja. Želeći sa tim ukras dunjaluka. Poslanik alejhi salatu vesselam nije htio ukras dunjaluka. Nego Allah Đelešanu to opisiva tako. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an amrina. واتبع هواه وكان امره فر انموي سيدي تلوكا انموي بيتي ساوني شي srce daleko od Allah i koji slijedi svoje strasti i čija je stvar daleko od istine. Subhanallah. Kuranski ajeti, braćo, Allah jedna velika škola, jedna velika pouka, jedna velika poruka u životu svakog od nas. Jer nema čovjeka da nekada nije bio u nekom iskušenju radi ugleda. Da stekne on ugled ili radi nekog čovjeka koji je na nekom ugledu da učini nešto. Što je suprotno Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Što je suprotno Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. I zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas koristi i da ovaj kuranski ajet sprovedemo u svojim životima. Zatim, draga braćo, u ovom kuranskom ajetu vidimo još jednu stvar. U ovom kuranskom ajetu možemo vidjeti još jednu stvar. Međutim, ovo što ćemo sada spomenuti, neke stvari, to nijekom slučaju ne znači da izlazimo iz teme
da prelazimo na drugu, na neku drugu temu, da smo ostavili ovaj kuranski ajet. Jer kuranski ajeti su poput jednog korijena, jako korijena u zemlji. Međutim, koji baca svukuda svoje grane. I zato kuranski ajet, znači svoje grane baca u sve sfere čovjekovog života. I zato iz koliko kuranski ajeta, na prvi pogled nešto ne vidim, međutim taj ajet također ukazuje na tu stvar. Tako nam ovaj kuranski ajet ukazuje još na nekoliko principa. Prva stvar, jeste da Allah dželešanuhu nam u ovom kuranskom ajetu ukazuje na ljubav među muslimanima. I kakva treba da bude ljubav među muslimanima? Da muslimani treba da vole jedni druge. Zato što su muslimani. Zato što su njihove duše čiste. A ne da mjera za ljubav bude kakav je ko na dunjalku. I zato pogledajte ovdje. U kuranskom ajetu je naređenje poslaniku alejhi salatu wasalam da bude ponizan prema svakom vjerniku da je ne znao kakav. Ko što kaže Ibn Kesir u svom tefsiru, bio bogat, bio siromašan, bio vaki, moraš prema njemu da budeš ponizan. I da ga voliš. Jer mjera ljubavi u islamu jeste koliko je neko pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato što je rekao poslanik alejhi salatu wasalam da je vrhunac islama šta? Da voliš u ime Allaha i da mrziš u ime Allaha. To je vrhunac islama. Ne da voliš na osnovu svoje strasti ili na osnovu koristi. Ne, nego na osnovu imana. I zato pogledajte, subhanallah. Pogledajte, Allah dželešanu u Kur'anu kada nam govori o nevjernicima, kad nam govori o kufru, kad govori o širku, Allah dželešanu kaže šta? Kaže da je to poganluk, kaže da je to nečist. Allah dželešanu kaže o vjernici, innama al-mušrikuna neđas. O vjernici, mušrici, nevjernici, oni su poganluk. Oni su nečisti. Znači li to da nevjernik, ako ga dotakneš, da ne možeš klanjati da je tvoja ruka postala nečista? Ne znači. Taman ako te pljune, znači li da je njegova pljuvačka nečista? Ne znači. Znači li to da taj nevjernik, da njega nije počastio Allah dželešanuhu? Ne, njega Allah dželešanuhu počastio. Jer svaki sin Adamov, svaki insan je počašćen od Allaha dželešanuhu zato što ga Allah dželešanuhu stvorio kao insana. Allah dželešanuhu je počastio insana i kaže وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمُ. Mi smo počastili sinove Adamove. Međutim, čovjek ponekad ponese sa sobom nešto što je nečist. I zato ti ljudi koji su nevjernici, oni su prihvatili i uzeli te ideje i programe u svojim životima i ponijeli su nešto što je nečist. I Allah dželešanuhu naziva da su nečisti. Međutim, kada se očiste od toga, oni postaju čisti. I zato, draga braćo, čovjek nekad, Arapi kažu, akremekumullah, ono, to je izraz ko što mi kažemo, da izviniš. Hoće da kaže, onaj, čovjek ponekad uđe, na primjer, u čenif. I, na primjer, osjeti miris. Da izvinete, mokraće, izmeta. I ono, znači, da izvinete, samo što ne povrati. Zbog čega? Zato što je to nešto što nije lijepo. Zato što je to nešto ružno i manifestuje, znači uzrokuje jednu takvu reakciju. Međutim, pogledajte, Allah dželešanu to nevjerstvo naziva da je to poganluk. Ali pogledajte u suštini šta je nevjerstvo. Pogledajte šta je nevjerstvo. Ljudi kažu nema Allaha. Ljudi kažu nema Boga. Naudobila je ta. Ljudi kažu, danas imate ljudi koji ne samo muslimanska imena, ateista, koji kažu Boga nema. I ovo sve kako je nastalo, kaže sve to nastalo slučajno. Međutim, kažu, Boga nema. I da onda ne kažemo kakva sve ismijavanja od njihove strane dolaze na račun vjere. Neka ti Bog da, kad mu dođe neko siromašni, he, ako ima Boga, što ti nije dao? E, ako ima Boga, ne udubila je tala, što je ono malo dijete umrlo? E, ako ima Boga, što je ovo? Pogledajte, tog razuma. Sve to nije poganluk. Pogledajte ljude koji Allahu dželešanu pripisuju širk. I misle da vjeruju Allaha jednog jedinog, oni vjeruju nekakve kipove koji su napravili svojim rukama. Međutim, onoga koji je stvorio sve, njega ne priznaju. Nego vjeruju kipove. Pa ne uzbila i tala, neki kažu da se Bog utjelovi u tijelo čovjeka. Pa ima neki kažu drježnicu čuva baba džin. Ne znam jesli to čuli. Drežnicu čuva baba džin. Mi je to da račun drežnjaka. Šta je baba džin? Kažu baba džin je posljednje utjelovljenje Boga u čovjeka. I čovjek ima koji se moli. Međutim, jedno vrijeme je klanio i sve to. Međutim, kaže baba džin je rekao
Ostanite vi svoje vjere. Ostanite muslimani, kostanu muslimani, hindusi ne kostanu hindusi, ovi ne kostanu, ali kaže, vjerujte u Baba Dži. I kaže, Baba Dži čuva drežnicu. I kaže, ima čovjek oltar, svaki dan se moli Baba Džiju. I kaže, drežnicu čuva i sačuva je u ratu Baba Dži. Znači, to je, to je istina, pazite, to postoji pravac. Dobro. Postoji pravac koji vjeruju stvarno da taj neki Baba Dži, dječak iz Indije, da je stvarno posljednje utjelovljenje Boga u čovjeku. I znači to su hiljadama ljudi, da Allah Đelešanu sačuva koji to slijede. Pa ćete i pogledajte tog poganluka. Da čovjek kaže, na uzu bilo je ta'ala da Allah jedan jedini, koji nije stvoren, koji nije rodio, koji nije rođen, kaže da se on, na uzu bilo je ta'ala, utjelovi u nekog čovjeka. Za to nije poganluk. Pa zatim pogledajte duše ljudi, duše griješnika, ljudi koji samo govore o haramima, ljudi koji samo govore o ženama, o alkoholu, kako će učiniti ovaj haram, kako će učiniti ovaj, kako su njihove duše. Normalno, manje su pogani od duša nevjernika. Jer duše vije koje musliman ko kaže La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dobiva jednu čistu osnovu, međutim za prljaj, ali on lakše može da je očisti. I pogledaj ti ljudi koji su takvi, Allah Đelešanu naziva da je to nečist. Međutim, čovjek koji je musliman, koji klanja subhana, klanja pet vakata namaza. I sjetite se onog hadisa poslanika alejselatu vesselam, da poslanik alejselatu vesselam kaže, zamislite da se pred rijekom, pred kućom nekoga od vas nalazi rijek, koji se kupa svaki dan pet puta. Hoće li šta ostati priljavšte na njim? Zamislite da se pet puta tuširaš. Pet puta. Hoće li šta ostati poganuka na tebi? Neće ništa. E tako namazi skidaju sa čovjeka njegove grije. I onaj čovjek koji klanja pet vakata namaza, koji je čist, klanja i noćni namaz. I spominja Allah subhanahu wa ta'ala. I klanja na file. Međutim, ti pored njega možda nekad prođeš, moliš Boga da ti ne ugleda. Jer on možda neki siroma. Možda on neki u društvu koji nije na nekoj da reći. I zato vjerujte mi. Među nama ima ljudi. Među muslimanima ima ljudi. Koji okreću glavu od drugih muslimana. Da ne znam taj čovjek šta. Znači, među muslimanima ima ljudi koji okreću glavu drugih muslimana. Koji klanjaju pet vakat namaza, prođe međutim okrene glavu od njega. A kad vidi nekoga koji je neko i nešto, bilo da je u politici, bilo da je ovdje, Allahu ekber, kada je vidio meleka, kada je došao melek u ljudskom obliku, zbog čega? Allah Đelešanu sačuva radi čovjekove slabosti. I draga braćo, ovaj kuranski ajet liječi te bolesti. I zato Allah Đelešanu nam uvodi, zato pogledajte, poslanik alaihi salatu wasalam. Poslanik alaihi salatu wasalam, najodabraniji čovjek od Allah subhanahu wa ta'ala. Najodabraniji stvorenje od meleka i od ljudi kod Allah subhanahu wa ta'ala je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik, poslaniku naređeno da svoje vrijeme provodi sa kim? Sa Bilalom, radijallahu ta'ala, sa Habbabom. Ashabi koji su bili sromašni. Međutim, ashabima je bilo ashaba koji nisu imali, što se kaže, ni kućišta, ni mačišta. Nisu imali svoju kuću. Nisu imali svoj. Znači, imali su, živjeli su pred džamijom poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Zvali su se kako? Kako? Ashabu suf, ahlu sufe. Znači, sofa je ono što je ispred džamije. I tu je bio jedan broj ashaba, poslanika, alaihi wa sallam, koji su tu provodili vrijeme, tu spavali, tu sve, tu jeli. Nisu imali svojih kuća. Poslaniku, alaihi wa sallam, naređeno da sa njima provodi svoje vrijeme. Znači, draga braću, islam ništi sve te razlike. Jel neko na ovoj deređu, jel neko profesor, jel neko zanatlija, jel neko vaki. Allah Đelešanu nam kaže da se držimo, da se volimo ako smo vjernici. I zato da Allah Đelešanu sačuva. Međutim, boliš čovjeka ako će, pazite. Poslanik alaihi salatu wasalam kaže tu aradul fitan ala l'kulub. Fitnaluci napadaju čovjekovo srce. Fitnaluci, ova iskušenja, iskušenje ugleda, iskušenje sile, iskušenje znanja, iskušenje metka, što će doći kasnije u suri, to napada čovjekovo srce. I ako čovjek svoje srce ne bude branio, ne bude se Kur'anom branio ti iskušenja, on će nadvladati čovjekovo srce. I zato dolazi tu uloga, draga braćo, Kur'ana, da se braniš sa Kur'anom od ti iskušenja koji ti dolazi. Ti možda sada izliječiš, čuješ predavanje, izliječiš se od te bolesti koje se zove ugled. Međutim, nakon 15, 20, mjesec dana, 2 mjeseca, 3, opet se to vrati. I opet ide neki musliman okrene žlavu, joj, gdje se sa njim posalam, tviće me ta, i tada se ja s ovim salamim. Subhana. Međutim, čovjek koji redovno se
non stop se druži s Kur'anom, s Kur'anom. On uvijek napominje sebe o tim stvarima. Draga braćo, sljedeća stvar. Također u ovom kuranskom ajetu vidimo jednu drugu stvar. A to je princip, odnosno aspekt džemata i zajedništva. Pogledajte ovdje to, kao što smo rekli, kuranskog izraza, gdje Allah dželle šanuhu naređuje poslaniku alejhi salatu vesselam da se drži uz te ashabe. Čvrsto se drži. I zato po nekim predajama, kad je objavljen ovaj kuranski ajet poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je izjurio iz svoje kuće, istrčao iz svoje kuće. Da vidi, ima neđe skupina vjernika da sjedi, da sjedne sa njima. I rekao je, hvala Allahu koji me naredio da sjedim u ovakvom društvu. Ljudi koji su sjedili, spominjali Allaha i učili Kur'an. Spala, poslaniku alejhi salatu vesselam naređuje. Međutim, mi znamo da je od osnovnih principa Islama zajedništvo. Džemat. I zato vidimo kako je poslanik alejhi salat, o tome možemo držati predavanje i predavanja. O tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio tu generaciju. Kako je poslanik napravio tu državu. Država koja je borila sve druge države. Pred kojom su se sve druge države pokorile. Napravio poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan čovjek. Međutim, sa programom od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato svaka zajednica, svaka skupina muslimana, gdje god da se nađe, nekoliko muslimana moraju da uspostave džamat. Moraju da šta? Uspostave to zajedništvo. I zato ovaj kuranski ajet nam, draga braću, između ostalog govori i o tome. Znači jedan išaret na važnost tog zajedništva. Ti se ovdje vidi važnost tog zajedništva. Ne može da se uspostavi negdje jedan jav džamat. Ako ljudi su podijeljeni, da kažem, u smislu, neko je dobar sa nekim, ovaj je dobar sa ovim. U smislu, normalno, priroda je da je neko bolji sa nekim, nego sa nekim drugim. Međutim, u smislu da ovi koji su, da kažem, malo gore, da se međusobno druže, koji su malo dole, da se međusobno druže, ovi koji su takvi zajedno se druže, znači da se prepoznaje ta razlika. Znači, osnovno, ne može da dođe do džemata. Jer razlika, znači, ako neka stvar se pokaziva u vanjštini, to upućuje da je unutrina ista taka. Ako se ti sa nekim ne družiš, izbjegavaš ga, omalovažaš, to znači da ti njega omalovažavaš u svom srcu. Jer čovjekova vanjština upućuje na čovjek unutrinu. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi kao imam redao safove, šta bi govorio? Nemojte se razilaziti fa tahtalifa kulubukum. Wala tahtalifu fa tahtalifa kulubukum. Nemojte se razilaziti. To jest, nemojte se odmicati jedan od drugog. Nemojte jedan krene naprijed, jedan nazad, kako vaša se srca ne bi razišla. Što znači, ako se raziđete u svojoj vanjštini, jedan ode malo tamo, odmahneš sredo, znači vaša srca su razjedinjena. Jer ta vanjština upućuje na čovjekovu šta? Na čovjekovu unutra. I zato, draga braća, obaveza je muslimana, gdje god da se nađu, da uspostave džamad i da uspostave zajedništvo. Zajedništvo. Jer u radu za islam, mora da bude neka strategija. I zato poslanik alejhi salatu vesselam, kada je htio da čini hidžru u Medinu, naredio je šta? Ko što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu. Addu li ashabe. Rekao je, izbrojite mi ashabe. Izbrojite mi koliko muslimana ima. Da znam, ima li 100, ima li 200, ima li 300. Jer jedan vođa, ako zna koliko ima svoje vojske, on zna šta može, a šta ne može sa tim brojem vojske da uradi. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao šta može, a šta ne može. Kako bi nas podučio koji dolazimo poslije. Šta može 100 muslimana, šta može 200 muslimana, šta može 300 muslimana. I zato muslimani su obavezni da uspostave taj džamat. Međutim, kako? To je prepušteno njima. Na koji način će djelovati zajednički? Na koji način će gledati da privuku druge? Da li kroz sport, da li kroz kulturu, da li kroz nauku? Međutim, obavezni su da se drže zajednički i da drugi na taj način privlači. Jer treba, braću, ono što mora da bude briga svakog muslimana jeste ummet. Ovaj islamski ummet i u kakvom se stanju ovaj ummet nalazi. Zadaća jednog muslimana, jednog mladog muslimana, draga braću, ovo je bitna stvar, lahan, mora da bude u kakvom stanju se nalazi ovaj ummet. U kakvom stanju se nalazi islamski svijet. Kakvo je stanje moje braće u Palestini? Kakvo je stanje moje braće u Afganistanu? Kakvo je stanje moje braće u Čečeniji? Kakvo je stanje moje braće ovdje? Danas da Allah Dželešanu sačuva
ne smijemo dopustiti da glavna stvar jednog mladog čovjeka muslimana, pa muslimana koji klanja pet vakata namaza, da bude kako će se oženiti i kako će pronaći princezu svojih snova. I da kaže Allahu Ekber, ovo je princeza mojih snova. I da gleda gdje ima kakav mevlud, gdje ima kakvo veće učenje Kur'ana i da ode tamo i da se postavi kako bi ulovio nešto. Ne može čovjek, draga braćo, da to bude vrhunac njegove spoznaje. Vrhunac njegove brige. Da čovjek kaže, ženit ću se, imat ću djecu i ja tu završavam svoju karijeru. Normalno govorili smo. Šta znači? I kolika je važnost u islamu da se čovjek oženi, da ima djecu. Međutim, čovjek da se oženi Allaha radi. Da se čovjek oženi kako bi koristio islamu i muslimanima. Kako bi sebe kao pojedinca udalio od harama. Kako bi imao djecu koja obožavaju Allaha djelašanuhu jednog jedinog. Kako bi njegova žena bila sa hijabom. Kako bi bilo sve više hijaba. Kako bi bilo sve više žena koje liče na muslimanke. Znači, to je briga jednog muslimana. Draga braćo, ne samo da čovjek ugodi svojim strastima i tu se završava sve. Čovjek mora da se brine za ovaj ummet i u kakvom položaju se ovaj islamski ummet nalazi. I čovjek, draga braćo, ne smije da sebe omalovaži. Da kaže, kako ću ja? Kako ću ja sad ući da neko počne klanjati? Da neko dođe? Da neko ovo? Da neko ovo? Ljudi, znate li vi da ima ljudi naših godina koji su milioneri? Ljudi koji su milijarderi, ljudi koji su s našim godinama toliko zaradili tog dunjaluka, da smo mi toliko smatani i toliki levati, da ne možeš da kažeš, e sada ću ja biti čovjek, međutim koji ću za Allahom Đelešanu pomoć, ovako pomoć muslimanima. Pa ću, na primjer, gledati da u mojoj mahali se napravi džamija. Ja ću, da kažem, sazvat taj odbor, ja ću tražiti pare, ja ću ovo. Zašto čovjek ne može da kaže, ja ću biti taj koji će gledati da što više djece iz moje mahale dolaze idu u mejtan. Ja ću biti koji ću gledat ovo, ja ću biti koji ću gledat ovo. Znači čovjek koji tako ne razmišlja, on sam za sebe kaže da je levat. Znači levat da ne može biti veći levat od njega. Jer pogledajte kako ljudi, onome što hoće, kako uspjevaju, čovjek hoće ovo, Allah Đelešanu mu da. Međutim, naša je zadaća svima da budemo takvi vjernici. Da svoju snagu koju imamo da koristimo za brige ovog ummeta. Da vidimo kako da bude što više muslimana koji klanjaju pet vakata namaza. Jer mi znamo da u našem gradu ima crkava. Znači ima prije bilo jedna ili dvije. Međutim, sada dolaze ovi, sve više i više kršćanskih organizacija i ovi koji dolaze iz dalekih zemalja, iz Amerike, iz Engleske, iz Škotske, odavlje, kako bi našu djecu, koja se zovu Muhammed, Ahmed, Ibrahim, tako dalje, koji bi podučavali Isusu, koji bi govorili o kršćanstvu. Znači, dođu ljudi sa tim nijetom, sa takvom namjerom. Međutim, mi koji smo tu urođeni, ne možemo da ljudima govorimo, ili stid nas da ljudima govorimo Allahu subhanahu wa ta'ala, da Allah Đelešanu sačuva. Stid da kažem ljudima, idem na predavanje, učim Allahu Đelešanu vjeru. Sve mi neko reći, majte, če ćeš sad temići, što ne dođeš vam, džeraje, džesovi, Treba braću, to se pada pod to, tu fitnu, iskušenje tog ugleda. A molimo Allah, Đelešanu, da nas sačuva. Znači, ovom kuranskom ajetu također vidimo i možemo vidjeti i važnost zajedništva, odnosno džemata. I draga braćo, na kraju, da ukažemo, da razmislimo ovom kuranskom ajetu. I ono što smo čuli večeras. Jer fitna ugleda, iskušenje ugleda, koliko je samo ljudi udaljio od Allaha Đelešanu vjeri. Koliko je samo muslimana koji su bili dobri muslimani, klanjali pet vakata namaza, ne bi ostavio sabah u džematu, nema te šanse, nema te sile. Međutim, ugled, pozicija, ovo, ono, čovjek počeo ostavljati ovo, čovjek ostavlja ovo, i na kraju završi, znači gledaš ga u njegovu vanštinu, u njegovu porodicu, u njegov život, kažeš je li to čovjek musliman ili je to čovjek ne znam šta. Međutim, ljudi su počeli kao oni koji klanjaju pet vakata namaza. I zato, draga braćo, molite Allaha da učisti naše srce. I da nam da ono, da odstrani od nas ono što je zlo za nas. Jer ponekad čovjek može uspjeti
Na primjer, Allah Đelešanu ga iskuša sa džihadom. Da bude hrabar. Čovjek tu bude hrabar. Dođe vrijeme džihada, dođe vrijeme rata, čovjek bude hrabar. Međutim, dođe mu iskušenje para. Tu položi ispit. I vidiš i zato koliko oni koji su bili junaci. Završio rat, došle pare, ukro toliko. Zbog čega? Nešto mu nije bilo iskušenje, međutim neka druga stvar mu bilo iskušenje. I zato molimo Allaha dželle šanuhu da nas sačuva od stvari koje nećemo moći izdržati. I stvari koje nećemo moći podnijeti. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od iskušenja ugleda. Da nas sačuva od iskušenja ugleda i da sačuva Allah subhanahu wa ta'ala naš dunjaluk i naš ahiret. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفر ما لكم بيتاني